država imala stabilnu ekonomiju, bitno je da ima i stabilne javne nabavke. Novim zakonom o javnim nabavkama, koji je sada u potpunosti usklađen sa zakonima Evropske unije, dobili smo stabilne javne nabavke. U strukturi ponuđača koji apliciraju postupcima javnih nabavki u Ministarstvu odbrane i Vojske Crne Gore, dominantna su domaća preduzeća, a što svakako utiče na porast domaće ekonomije i razvoj malih i srednjih preduzeća. Ovo iz razloga što elektronski sistem javnih nabavki pojednostavljuje proces, ubrzava, standardizuje kompletan proces nabavke, počev od pokretanja postupka do zaključivanja ugovora, povećava efikasnost i transparentnost postupka, što u krajnje dovodi do porasta konkurentnosti, samim tim nižih cijena i povoljnijih uslova, odnosno dobijanja najveće vrijednosti za novac, što je svakako i suština javne nabavke. Uštede koje se ostvaruju u sistemu javnih nabavki svakako da su od značaja za reinvestiranje i u infrastrukturne projekte koji su od značaja za kvalitetniji život građana. Poznata je činjenica da javne nabavke imaju značajan udio u budžet državne i lokalne samouprave. Uprkos činjenici da glavni grad Podgorica ima veliki budžet, mi na njega gledamo sa limitirajuće varijante, jer postoji veliki broj projekata na nivou glavnog grada Podgorica koje treba realizovati za potrebe društvene zajednice. Korist javnih nabavki je dvostruka, štedi novac građana i pomaže domaćoj privredi.